američki magazin Time, pozivajući se na saradnike bliske predsjedniku Vladimiru Zelenskom, tvrdi da se ukrajinske vlasti spremaju da smene ministra i generala. Oni su navodno zaduženi za kontraofanzivu. Hladnoća bi trebala otežati vojsci napredovanje i zamrznuti linije, ali Zelenski odbija to da prihvati, piše Time. Zamrzavanje rata za mene znači gubitak, tvrdi ukrajinski lider. Izvori iz njegovog bliskog okruženja rekli su za Time da se mogu očekivati velike promjene u vojnoj strategiji i preokret izazvan promjenama. Najavili su da će najmanje jedan ministar biti smenjen uz više generala zaduženog za kontraofanzivu. Oni su objasnili da će to kazniti odgovorne za spor napredak Ukrajine na frontu. Ne idemo napred, kaže jedan od bliskih saradnika Zelenskog. Ona pominje da su neki komandanti fronta počeli da odbijaju naređenja za napad, čak i kada su dolazila direktno iz kabineta predsjednika. Oni samo žele da sede u rovovima i drže linije, ali mi ne možemo tako da dobijemo rat, rekao je saradnik ukrajinskog predsjednika. Pritom je objavio članak koji se bavi problemima sa kojima se Zelenski suočava tokom rata, od situacije na frontu i potrebe za prikupljanje međunarodne podrške do borbe protiv korupcije.